Kada se pojavila vijest su oni uhapšeni ovoga puta, izvor kaže. Kristijan i Emil su dovedeni na razgovor u policijsku stanicu Pečinci. Oni će biti zadržani određeno vrijeme kako bi bili saslušani o ovom napadu. Za sada zvanično nisu uhapšeni. Čeka se informacija u kojoj medicinskoj ustanovi je zbrinut Uroš Čertić i koji je stepen povreda. Nakon toga će se tužilac izjasniti o kvalifikaciji dijela, rekao je dobro obavješteni izvor za portale. Dobro je poznato šta se sve izdešavalo i šta se sve dogodilo između Uroša, Emila i Kristijana Golubovića. Veliki šef nema apsolutno razumijevanja za nasilje i hitno je poslao pismo u Bijelu kuću kako bi obavijestio drugare da su i Emil i Kristijan Golubović diskvalifikovani iz reality programa Zadruga, naravno zbog svega onoga što se izdešavalo. Mnogi su ostali šokirani, zadrugari komentarišu u kući šta se dogodilo. Šta je sve tu bilo, a Uroš Šertić je rekao da mu se mantalo pred očima i zahtijevao je hitnu medicinsku pomoć, naravno koju je i dobio.